Podaci Udruženja porodica nestalih Sarajevsko-Romanijske regije kažu da su 842 Srbina nestala u Sarajevu, a da se još traži njih oko 350. Ja sam vidjela, ali tražim majku. Nestala je 2. augusta. Do dana današnjeg ništa nismo još saznali. Ja sam ovdje živla od Zamnobika 29 u prizemlju, ovaj stan upravo gledam, do 92. do 19. augusta. Tu sam živla sa djetom, muž mi ovdje nestao, odveden je evo tu ispred ove dnevnog boravka. Ni danas za njega ništa se ne zna. Institut za nestala lica BiH područna kancelarija Istočno Sarajevo po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine vrši probno iskopavanje, rekao je šef sektora za traženje, ekshumaciju i identifikaciju u ovom institutu Dušan Pavlović. Pavlović je naglasio da je institut uputio zahtjev tužilaštvu BiH za dobijanje ovlaštenja za probno iskopavanje, nakon što su od MUP-a Republike Srpske obaviješteni da imaju informacije od očevidaca da su tokom 92. godine zakopana tijela. Radi se o više lica, ne može se tačno reći precizno broj zakopanih iz prostog razloga što su zakopavanje vršena noću. Ukoliko se dođe do skeletnih ostataka, probno iskopavanje se obustavlja. Lice mjesta obezbjeđuju pripadnici MUP-a kantona Sarajevo, a institut traži izdavanje naredbe od suda iz tužilaštva BiH za ekshumaciju pronađenih tijela. Nakon toga će po standardnoj proceduri ići obdukcija i obrada tijela, uzimanje koštanih uzoraka za DNK kako bi DNK analiza pokazala tačno o kojim se licima radi. Predsjednik Udruženja porodica nestalih Sarajevsko-Romanijske regije Milan Mandić rekao je da se traži 30 do 40 nestalih Srba sa područja Lipašinog polja, čija su tijela najvjerovatnije prenesena na druge lokacije i sakrivena. Ljudi se oslobađaju tih pritisaka i počeli su već govoriti o mogućim mjestima i o mjestima gdje su bili ljudi sahranjeni, a da li su oni izmješteni, to mi ne znamo. Mandić je naglasio da je zločin nad zločinima vršen u privatnom zatvoru u Borsalinu, gdje su držali zatvoreno i po 200 ljudi, koji su poslije ubijali i zakopavali, a poslije rata njihova tijela prenosili na razna mjesta.